Informisanje. Savjetovanje. Posredovanje. Obuka. Osposobljavanje. Samozapošljavanje. Putokaz. Do posla za vas. Dobroveče, dobrodošli u Putokaz, emisiju koju Televizija Vijesti realizuje u saradnji sa Zavodom za zapošljavanje Crne Gore. Moje ime je Danijela Lasica. Večerašnju emisiju Putokaz posvetit ćemo promociji programa grantova za samozapošljavanje. Radi se o finansijskoj podršci od 3,5 miliona eura koju su Ministarstvo rada i socijalnog staranja, odnosno Zavod za zapošljavanje, dobili od Evropske unije kako bi dodatno radili na zapošljavanju osoba sa evidencije. Novi, drugi po redu, javni poziv za dodjelu grantova bit će objavljen kraj marta tekuće godine. Promocija ovog programa i upoznavanje nezaposlenih sa mogućnostima koje im se nude održane su u 9 crnogorskih gradova. Bilom Polju, Rožajama, Beranama, Plavu, Mojkovcu, Kolašinu, Nikšiću, Baru i Ulcinu. Zdravo! Dugo si bez posla. Imaš biznis ideju? Želiš da započneš biznis? Zavod za zapošljavanje nudi od 3 do 7,5 hiljada eura bespovratnih sredstava. Prijavi se. Priča o grantovima i bespovratnim sredstvima koje Zavod za zapošljavanje dodjeljuje nezaposlenim osobama koje imaju dobru ideju za posao, počinjemo iz Bijelog Polja. U tom gradu trenutno ima 3370 nezaposlenih osoba, što je stopa registrovane nezaposlenosti i dalje iznad državnog prosjeka i iznosi 22,9%. Direktor Zavoda Sulja Mustafić kaže da se ovim programom pokazuje posvećenost vlade, Ministarstva rada i socijalnog staranja i Zavoda razvoju sjevernog regiona gdje je najizraženija nezaposlenost. Skoro polovina zaposlenih u ovom gradu su žene. Svaki šesti je iz kategorije mladih, a gotovo 70% je dugotrajno nezaposleno. Upravo ove kategorije nezaposlenih nastojimo da informišemo, animiramo, motivišemo, podstaknemo i podržimo da otpočnu sopstveni biznis. Naša podrška podrazumijeva i pripremu, edukaciju i obuku nezaposlenih za pokretanje biznisa, jer smo svjesni svih problema sa kojima se suočavaju početnici. Imam posebno zadovoljstvo da najavim da će Zavod krajem marta, tekuće, dakle ove godine, objaviti drugi javni poziv za dodjelu besplatnih sredstava za samozapošljavanje u pojedinačnom iznosu od 3 do 7,5 hiljada eura. Na ovim promotivnim infosesijama zaposlenim licima s evidencije omogućavamo da na vrijeme dobiju sve detaljne informacije o uslovima učešća, neophodnoj dokumentaciji koja se predlaže u zahtjev za učešće u programu, rokovima, pravima i obavezama korisnika. U drugom pozivu priliku da se prijave imat će sva nezaposlena lica koja se nalaze na evidenciji Zavoda najmanje 4 mjeseca na dan objavljivanja poziva sa naglaskom na žene, mlade i dugotrajno nezaposlene. Predsjednik općine Bijelo Polje Petar Smolović kazao je da lokalna samouprava učestvuje i ohrabruje sve aktivnosti koje realizuje Zavod za zapošljavanje Crne Gore. Želim da istaknem da će općina Bijelo Polje pružiti logističku podršku aplikantima angažovanjem zaposlenih pri izradi, odnosno pri pomoći za izradu biznis planova. Mi ćemo staviti svoju Kler kancelariju na raspolaganje. Želja nam je da što više vas iskoristi ovu priliku da svoje biznis ideje sprovede u djelo i na taj način riješi svoje zapošljenje. Bijelo Polje, odnosno privrednici iz našeg grada, mogu poslužiti kao dobar primjer početnicima u biznisu. Znate i sami da imamo nekoliko veoma uspješnih i velikih preduzeća, ne samo na lokalnom, već i na državnom nivou, koji su i van granica Crne Gore svoje poslove razvili, a započinjali su biznis sa jednim ili dva zaposlena. Upornim radom danas su tu gdje jesu. To vam pokazuje da uz dobru ideju i podršku koju imate i možete i vi tako graditi svoju budućnost. Načelnica Biroa rada u Bijelom Polju, Slađana Nedović, zadovoljna je učinkom ovog programa prošle godine, ali očekuje još veću zainteresovanost svojih sugrađana. Očekujemo mnogo veći broj iz razloga što smo blagovremeno, odnosno kažem i ranije, počeli sa kampanjom, odnosno od oktobra kontinuirano informišemo nezaposlena lica, potencijalne korisnike o mogućnostima, odnosno od ponudi da koriste ovaj vid podrške. Ono što je također važno istaći za ovaj program jeste da broj nije ograničen po opštinama. Znači, zavisno od kvaliteta biznis ideje, ona dobija šansu.
Slikom se selimo do Rožaja i Berana, gdje su također nezaposleni ove dvije sjeverne opštine upoznati sa programom grantova za samozapošljavanje, koji im omogućava da ako imaju dobru ideju, dođu i do bespovratnih sredstava za svoj biznis. Novom organizacijom zavoda Rožaj sa Petnicom je postala posebna područna jedinica. Direktor zavoda Suljo Mustafić kaže da im je namjera bila da kroz tu reorganizaciju budu bliži građanima, odnosno svim nezaposlenim osobama. Mustafić se nada da će to uticati na povećanje broja korisnika njihovih programa u rožajskom kraju. Promocijom programa grantova za samozapošljavanje u manje razvijenim sredinama pokazujemo posvećenost vlade, Ministarstva rada i socijalnog staranja i Zavoda razvoju sjevernog regiona, ovaj put uz pomoć Europske unije, gdje je najizraženija nezaposlenost. U Crnoj Gori je na evidenciji 35.290 nezaposlenih lica, a stopa na današnji dan je 15,2%. U opštini Rožaj nalazi se 3.270 nezaposlenih, a u opštini Petnica 590 lica. Više od 50% su nezaposlene žene. Među nezaposlenima je 15, odnosno 22% nezaposlenih mladih, a gotovo 70% je dugotrajno nezaposlenih u Rožama i Petnici. Zbog izražene nezaposlenosti, upravo ovu kategoriju nezaposlenih nastojimo informisati, animirati, motivisati i podstaći i podržati naravno da otpočnu neki svoj biznis. Iz opština na sjeveru kažu da pozdravljaju svaki korak u pravcu stvaranja preduslova za otvaranje novih radnih mjesta. Radi se o projektima koji su bitni za lica koja traže poslove, koja žele da se bave posebno svojim dijelom posla kako bi svoj svakako standard i život unaprijedili u nešto bolje što slijedi za svakog građanina. Ovo su nam prilike da zajednički sumiramo potrebe i da zajednički realizujemo ko moja služba koja će biti i spremna je da zajednički radimo, to jest projekti. Projekti su vrlo važni i za to postoje stručna lica koja treba i da odrade i kako bi projekat bio uspješan i realizacija bila uspješna. Mogućnost kako da dođu do bespovratnog novca kako bi krenuli sa sopstvenim biznisom željeli su da čuju i opštinama Berane i Andrijevica. Iz zavoda i lokalne uprave u Beranama kažu da stoje na usluzi svojim građanima koji žele da pokrenu ili razviju svoj biznis. Nezaposlenost je gorući problem i karakterističan je za cijelu našu državu. Zbog različitih specifičnosti posebno je aktualan na sjeveru Crne Gore. Zato i pozdravljamo svaki korak u pravcu stvaranja preduslova za otvaranje novih radnih mjesta. Svjesni smo važnosti svih dostupnih fondova i u tom dijelu pružamo svoje maksimume kako bismo privukli što više sredstava za projekte koji će omogućiti prije svega i ole bolji život naših građana, a zatim i otvaranje novih radnih mjesta. Lokalna uprava je na usluzi svojim građanima koji žele da pokrenu i razviju svoj biznis. Regionalni biznis centar, služba menadžera, sekretarijat za financije i ekonomski razvoj, sekretarijat za investicije i projekte, zaposleni u građanskom birovu u svakom trenutku spremni da pruže sve vrste pomoći kako bi se premostile barijere koje stoje na tom putu. Ovo je prilika da još jednom potvrdimo da je saradnja neophodna i od svih aktera prijeko potrebna. Svakako, izražavam svoju zahvalnost našim partnerima koji su dio ove priče, a posebno Zavodu za zapošljavanje i našim prijateljima iz Europske unije. U područnoj jedinici Berane je na evidenciji gotovo 5.000 nezaposlenih lica iz opština Berane i Andrijevica, što daje stopu nezaposlenosti od preko 56%. Upravo zbog veoma visoke stope dugoročno nezaposlenih lica od gotovo 80%, ali podataka da je svaki sedmi nezaposleni iz kategorije mladih, Berane je u fokusu svih naših aktivnosti. Građanima Berana i Andrijevice, mladima, ženama i dugotrajno nezaposlenima nastojimo predstaviti mogućnosti za pokretanje sopstvenog biznisa. Cilj nam je da stvorimo novi poslovni ambijent, a svi zajedno moramo učiniti nešto konkretno kako bi se otvarala nova radna mjesta. Građane Berana zanimalo je na što se konkretno može potrošiti dobijeni novac. Da li je moguće ta sredstva, jer sam ja na zavod, snajka mi se na zavod, ta sredstva usmjerimo u taj moć.
Ne možete koristiti ova sredstva za adaptaciju i izgradnju, ali za opremanje motela recimo možete. Pa sad mi vi recite šta bi otprilike od troškova to što bi vama moglo da bude potrebno za vaš biznis plan ulazi u te 7.500 €. Možete svakako da povučete, ne znam, da opremite sobe, da opremite lobby, da opremite, ali to mogu da budu, to da. Jeste, to možda bude namještaj, ne znam sad da bih da ja pričam o tome, vi ćete mi reći, a ja vam mogu odgovoriti šta je opravdan, a šta nije opravdan trošak. Ali eto, naglašavam i svima da znate da adaptacija i izgradnja nije moguća da se finansira iz ovih sredstava. Nakon Bijelog polja, Berana i Rožaja, karavan za zapošljavanje Crnogorskog zavoda posjetio i opštine Mojkovac i Kolašin. Ono što su između ostalog imali prilike da čuju stanovnici ove dvije opštine je da prilika da se prijave za ovaj program imaju nezaposleni koji su na evidenciji zavoda najmanje 4 mjeseca na dan objavljivanja poziva sa naglaskom na mlade, žene i dugotrajno nezaposlene. Iz Zavoda za zapošljavanje i Ministarstva rada i socijalnog staranja kažu da im je cilj da kod nezaposlenih podstaknu duh preduzetništva, kao i da kroz ovaj projekat do posla dođe najmanje 400 osoba. Kada je riječ o sektoru za zapošljavanje i tržište rada, kazaću da je kroz ovaj program izdvojeno 8,7 miliona €, što znači da od tih sredstava 3,5 miliona € je se sprovodi kroz direktni grant koji je dat Zavodu za zapošljavanje i koji vrlo uspješno to radi i koji je i sada već pokazao da ima vrlo jake administrativne kapacitete, što je svakako i cilj za zatvarajuće, odnosno treće mjerilo poglavlja 19. Također ću reći da smo mi sa ovim direktnim grantom u stvari željeli da podstaknemo preduzetništvo, da podstaknemo preduzetnički duh kod pojedinaca i ujedno da obezbedimo otvaranje 400 novih radnih mjesta. Od tih sredstava imamo 1,6 miliona koje smo planirali, odnosno već sprovodimo kao podrška za zapošljavanje nezaposlenih lica i osposobljavanje u deficitarnim zanimanjima. Također imamo 2,7 miliona € koje planiramo da sprovedemo za manje razvijene, odnosno da poboljšamo zapošljavanje u manje razvijenim opštinama i 470.000 koje smo planirali kroz lokalna partnerstva za zapošljavanje. Razvoj preduzetništva, samozapošljavanje i otpočinjanje sopstvenog biznisa prilike su za otvaranje novih radnih mjesta u svim opštinama, a posebno na sjeveru države. Zavod za zapošljavanje je na usluzi svim nezaposlenim licima koji žele pokrenuti i razvijati svoj biznis. To potvrđujemo i svakodnevnim posjetama opštinama na sjeveru u kojima je visok procenat građana bez zaposlenja. Na evidenciji Biroa rada u Mojkovcu nalazi se 617 nezaposlenih lica, što daje stopu nezaposlenosti od preko 21,5% i iznad je državnog prosjeka. Upravo zbog velikog broja dugoročno nezaposlenih lica, kojih je na evidenciji gotovo 400, ali i podatka da je svaki 6. nezaposleni iz kategorije mladih, danas smo sa vama ovdje u Mojkovcu. Predsjednici opština Mojkovac i Kolašin prepoznali su program grantova za samozapošljavanje kao dobru šansu za smanjenje nezaposlenosti. Nezaposlenost je izazov sa kojim se dugo godina kao lokalna uprava u saradnji sa Zavodom za zapošljavanje borimo, trudeći se da kreiramo što bolji ambijent za smanjenje broja lica koje se nalaze na evidenciji nezaposlenih. Poštovani građani, opština Mojkovac prepoznala je program grantova za samozapošljavanje koji će vam danas biti predstavljen od strane stručnih lica i Zavoda za zapošljavanje kao dobru šansu za smanjenje nezaposlenosti na lokalnom nivou, posebno kod onih najugroženijih kategorija, a to su mladi, žene i dugoročno nezaposlena lica. Danas želimo da vas ohrabrimo da učestvujete u ovom pozivu kako bi vaše biznis ideje postale osnova za uspješno poslovanje budućih preduzeća. U tom smislu pružit ćemo logističku podršku pri izradi vaših biznis planova u fazi apliciranja kroz ovaj poziv. Za sve one čije se biznis ideje odobre za dobijanje bespovratnih sredstava koje se nudi kroz ovaj program, snosit ćemo i troškove registracije vaših preduzeća. Mi kao lokalna uprava zaista želimo biti partner Zavodu za zapošljavanje, znajući da na taj način ostvarujemo onaj naš cilj, a to je razvoj naše sredine. Apsolutno
sam siguran da u našoj opštini zaista i da ima dosta modela razvojnih. Pomenuo bih da se ovdje realizuju veliki državni projekti i naravno sve to pokreće čitavu sredinu, pokreće našu privredu, daje mogućnost ljudima da se najprije zaposle i mi smo imali priliku da su se ovdje ljudi već zapošljavali u oblasti tih projekata, a naravno jako je bitno da na takav način i podstičemo, da kažem, kreativnost kod ljudi, da podstičemo, da kažem, sve te modele razvoja privatnog biznisa. Na pitanje prisutnih u vezi sa programom grantova za samozapošljavanje odgovarali su pomoćnici direktora Zavoda za zapošljavanje i koordinatorka programa Svetlana Krgović, pomoćnik direktora Zavoda koji je ujedno i koordinator za izvještavanje David Perčović, kao i zamjenica koordinatora projekta Alma Mahmutović. Da pitam koliko me košta osnivanje firme, odnosno koliki su troškovi firme da budem recimo dobila taj interes, me to koliki su ti troškovi za godinu dana. Ako već imam firmu, osnovanu, jedno pitanje, koja se vodi na moga supruga, on izvozi poluproizvod sa ove mašine koje želim ja da uzmem, te mašine koštaju oko 15.000 eura, vaši grant 7.500. Znači, tu polovinu bi on finansirao. Da li mogu da uđem u da budem suvlasnik ili vlasnik većinske firme njegove? Ne možete. Znači, cilj ovog projekta otvaranje novog preduzeća. Obezbeđujem radno mjesto sebi. Ne uzimam taj grant recimo samo za godinu dana pa posle da zatvorim, nego želim, znači naravno nije cilj ovog projekta. Znači želim da radim na dugoročnom tom radu, da sebi plaćam radni staž i osiguranje. I još šta sam zbog čega, zato što je firma prepoznatljiva na stranom tržištu i već imaju dugoročni kupci. Znači u tome je plus taj što ja želim da uđem. Razumijete? Ali cilj projekta je takav, znači da kroz ovaj projekat morate osnovati svoje preduzeće. Pored sredstava koje Crna Gora izdvaja na nacionalnom nivou za promovisanje i sprovođenje aktivnih mjera tržište rada, veoma je značajna podrška iz fondova Evropske unije. Program Evropske unije i Crne Gore, odnosno Zavoda za zapošljavanje, obrazovanje i socijalnu zaštitu, je primjer nastavka uspješne saradnje Evropske komisije i vlade Crne Gore. Sa tim programom proteklih dana upoznati su i građani Nikšića. U cilju smanjenja postojeće regionalne razlike i pružanja financijske podrške poslodavcima, malim i srednjim preduzećima da osposobe i zaposle radnu snagu u skladu sa konkretnim potrebama, u narednom periodu bit će opredijeljena sredstva u iznosu od 2,7 miliona eura. Ova sredstva će biti operativna u narednih nekoliko mjeseci, poručili su iz Ministarstva rada i socijalnog staranja. U skladu s opštim ciljem ovog programa je to da doprinosemo daljem razvoju kohezionog društva i stvaranju boljih uslova za zapošljavanje, zatim da poboljšamo kvalitet formalnog i neformalnog obrazovanja, cjeloživotnog učenja u socijalno uključivanje osoba koji su u nepovoljnom položaju, kao i smanjenje rizika u siromaštvu. U skladu sa tim opštim ciljem, dakle, definisane su aktivnosti koje se implementiraju kroz različite projekte i mi već sada ispred ministarstva moramo reći da je stepen realizacije pojedinih projekata u skladu sa dinamikom i da se oni implementiraju posredstvom Ministarstva financija, a koje koordinira Ministarstvo rada i socijalnog staranja, zatim Ministarstvo prosvjete, Ministarstvo nauke, Ministarstvo za ljudska i manjinska prava, naravno u saradnji sa delegacijom Evropske unije u Crnoj Gori i Evropske komisije. Zavod je na usluzi svim nezaposlenim licima koji žele pokrenuti i razviti svoj biznis. To potvrđujemo i svakodnevnim posjetama opštinama na sjeveru Crne Gore u kojima je visok procenat ljudi bez zaposlenja, a danas smo u Nikšiću. Na evidenciji područne jedinice Nikšić, koja obuhvata Nikšić, Plužine i Šavnik, nalazi se 3440 nezaposlenih lica, što daje stopu koja je niža od crnogorskog prosjeka. Upravo zbog značajnog broja dugoročno nezaposlenih od preko 60%, ali podataka da je svaki peti iz kategorije mladih, danas smo ovdje sa vama i promovišemo ove nove mjere. I u opštini Nikšić zadovoljstvo mi je da najavim da će Zavod krajem marta objaviti drugi javni poziv
za dodjelu bespovratnih sredstava iz fondova Europske unije u iznosu od 3 do 7.500 eura. To je drugi od tri planirana poziva koji će se objavljivati na godišnjem nivou u okviru ovog granta. U prošlom pozivu u područnoj jedinici Nikšić je bilo 33 predatih projekata, odnosno aplikacija, od kojih samo dva nisu pozitivno ocijenjena. U gradu pod Trebisom kažu da se unaprijed raduju realizaciji ovog projekta jer je svako novo otvoreno radno mjesto u tom gradu uspjeh. Ipak ističu da su u prethodnom periodu značajno uspjeli da smanje stopu nezaposlenosti. Izuzetnu važnost imaju i aktivnosti Zavoda za zapošljavanje, područna jedinica Nikšić, poput njihovih programa prekvalifikacije, dodjele grantova i slično. Njihov predan i posvećen rad svakako daje rezultate. Danas govorimo o drugom pozivu programa grantova za samozapošljavanje, prvog direktnog granta iz fondova Europske unije u kome je akcenat politika zapošljavanja žena, mladih i dugotrajno nezaposlenih lica, a što je najvažnije, sredstva su bespovratna. Mi iz lokalne uprave daćemo punu podršku realizaciji ovoga programa i unaprijed se radujemo njegovim rezultatima. U to ime sve vas pozdravljam i Zavodu želim uspješnu realizaciju projekta, a nezaposlenim sugrađanima da se odvaže na korak samozapošljavanja, u čemu će im država pružiti punu podršku. Građani Nikšića više su nego zainteresovani da pokrenu svoj biznis. Ideje ima, nadaju se i novcu. Mislim da je ovo super ideja. Ja inače sam frizerka po zanimanju, tako da planiram da otvorim svoju djelatnost, odnosno frizerski salon. Tako da mislim da je okej. Okay. Program grantova za samozapošljavanje, koji će kroz bespovratna sredstva iz predpristupnih fondova Europske unije u iznosu od 3.000 do 7.500 eura nezaposlenima sa evidencije Zavoda za zapošljavanje pružiti priliku da pokrenu sopstveni biznis, promovisan je i u Baru i Ulci. Ovaj program je vrijedan 18 miliona eura, od čega Europska unija učestvuje sa 15,3 miliona, a Crna Gora obezbeđuje 2,7 miliona eura za njegovu realizaciju. Oko 1,6 miliona izdvojeno je za podršku osposobljavanju i zapošljavanju lica u deficitarnim zanimanjima u Crnoj Gori, kao i jačanju nezaposlenih lica pripadnika repopulacije. 2,7 miliona eura namijenjeno je za podršku zapošljavanju u manje razvijenim opštinama u Crnoj Gori. Prioritet su nam mladi, žene i dugoročno nezaposleni. U drugom pozivu priliku da se prijave imaće nezaposlena lica koja su na evidenciji zavoda najmanje 4 mjeseca na dan objavljivanja poziva. Svojim radom i istrajnošću možete sebi otvoriti novo radno mjesto i na taj način obezbijediti egzistenciju, dajući pritom doprinos privrednom napretku našeg grada. Predsjednici opština Bar i Ulci, Dušan Rajčević i Ljoran Rekić, izrazili su zadovoljstvo što mogu pružiti podršku projektu dodjele bespovratnih sredstava iz fondova Europske unije. Ovaj projekat je odlična prilika da se naši sugrađani upoznaju sa mogućnostima koje nudi ovaj program. Pogotovo u momentu kada podaci govore da su na tržištu trenutno prilike takve da dobijanje kreditnih sredstava kod financijskih institucija još uvijek nije prilagođeno potrebama malog i srednjeg biznisa. Računamo da možemo i preko organa lokalne uprave i preko biznis centra da pružimo logističku podršku ovom projektu. Ovaj projekat možemo posmatrati prije svega i kao jednu dobru saradnju i uspješnu saradnju institucija države Crne Gore i Europske unije. Čini mi se da je ovo dobra mogućnost da čovjek nešto bar počne, pa eto, početak, svaki početak je uvijek veoma važan. Znači, po mome, sad vidjet ćemo što će biti. Imate li već tu neku biznis ideju što bi mogli da radite? Iskristalizovala još nije, ali neke ideje imam. Naravno da imam ideju, zbog toga sam i došla, zato što imam u planu neki ili vešera ili tipa održavanje. I s tim da bi isto i čerku možda i ubacila, pošto mi je čerka isto na zavodu,
Ona je inače 98% ima invaliditeta. Bilo to sve što smo vam pripremili za večeras. Sve ove, ali i aktuelne informacije možete pronaći na sajtu Zavoda ili na njihovoj Facebook stranici koje vidite na našim ekranima. Vidimo se naredne srijede na istom mjestu, isto vrijeme, u 21 sat. Prijatno! Informisanje, savjetovanje, posredovanje, obuka, osposobljavanje, samozapošljavanje, putokaz, do posla za vas.